Konferencija studenata tehnologije ili skraćeno KONST je konferencija koja okuplja 200 studenata tehnologije iz cijele Srbije. Održava se od 20. do 23. aprila na Zlatiboru i organizator je Studentska unija Tehnološkog fakulteta. Tema konferencije je KONST 3 u 1. Konferencija se sastoji iz tri segmenta. Prvi segment je panel diskusija sa različitim firmama, drugi segment je bezbednost i zaštita na radu i treći segment je case study takmičenje, odnosno takmičenje studije slučaja gde će učestvovati naši studenti. Na konferenciji mogu da učestvuju svi studenti, kako studenti iz Novog Sada, tako studenti iz cele Srbije i regiona. Ali na takmičenju case study, odnosno studije slučaja, mogu učestvovati samo studenti Tehnološkog fakulteta. Pa studentima bih poručila da jedva čekam da se družimo na Zlatiboru, da se nadam da će naučiti nešto novo i da će se lepo zabaviti.